od 22. do 25. septembra održat će se također znači, nacionalna 17. po redu konferencija za zaštitu na radu u industrijskoj revoluciji 4.0, tako je nazvata. Biće u Divčibirama, otprilike, znači to su tri pansiona ili četiri dana. Organizatori ove konferencije su, znači, pored Saveza za zaštitu na radu Srbije, čiji je predstavnik iz Novog Sada, Fakultet tehničkih nauka Novi Sad, Fakultet zaštite na radu u Nišu, Mašinski fakultet iz Skoplje i Udruženje zaštite na radu iz Skoplja. Pokušat ćemo znači, da opet da se ne pojedinačno po temama, ali sve teme koje su aktuelne probat ćemo gore da iznesemo. Normalno svako ima neke svoje radove pisane na bilo koju temu koja je vezana za bezbednost. Samo da napomenem, u ranijih godina, aj prošle godine nije održana konferencija iz poznatih razloga, znači pandemije i korone. Sada evo na neki način je na ivici, ali ćemo uspjeti da održimo uz nekih dopunskih mera. Do ranijih godina polovina prisutnih članova ili učesnika je bilo kolege iz Makedonije, jer oni imaju tačno, kada učestvuju na nekim savjetovanjima, imaju bodovanje koje im to dalje koristi za, u nekoj svojoj struci. Kod nas to još uvijek nije, jeste u predlogu zakona, da se sva prisustva svim savjetovanjima i stručnim kolegijima boduje, da bi se to vidio da se ljudi na neki način edukuju. Međutim, kod nas to još nije zaživjelo. Ove godine oni ne dolaze, kažem, iz poznatog razloga. Poslali su nekoliko radova, jer ako bi došli, nije problem da dođu, međutim u povratku oni morali bi da budu 14 dana u izolaciji, tako da ove godine će biti bez Makedonaca. E sad, da li će biti još drugi gosti koji su pozvani iz regiona, to ćemo vidjeti kad budemo gore prisutni.